Za proveru da li poslodavci u kom iznosu uplaćaju doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje, neophodno je da zainteresovani građani u filijali PIO fonda podnesu zahtev za izdavanje PIN koda, nakon čega u svakom trenutku imaju pristup ovim podacima. Kada dobijete PIN kod od strane našeg službenika, na vašem računaru se registrujete tako što unesete jedinstveni matični broj građana, PIN kod i verifikacioni kod koji će sam sistem vam dati i na taj način možete gledati koliko god puta želite sa istim PIN kodom podatke o prijavama, odjavama osiguranja, promenama nastalim u toku osiguranja, kao i o stažu i zaradama unetim u matičnu evidenciju fonda. Svakako, građani koji nisu u mogućnosti da svojim podacima pristupe online, to mogu da učine lično u filijali. Svakog radnog dana od 8 do 15 sati na šalteru filijale sa također važećom ličnom kartom pristupi se službeniku fonda koji odštampa uverenje o podacima unetim u matičnu evidenciju. Za one koji su iz nekog razloga sprečeni da lično provere ove podatke, postoji mogućnost da ovlaste drugo lice da to učini umjesto njih.